A da je Bosna i Hercegovina prevarena kada je riječ o nabavci vakcina iz COVAX mehanizma, upozorava srpski član i predsjedavajući predsjedništva Milora Dodik. On je u intervju za Nezavisne rekao da 15-16 hiljada vakcina ne znači ništa i zatražio da BiH bude isporučeno ono što je platila. Uplatili smo 6,5 miliona maraka za 400.000 doza Pfizerovih vakcina i sada se pravi kao slavodobitna manifestacija da su vakcine došle, a nije došlo ništa. Pitamo se gdje su naše pare, izjavio je Milorad Dodik. Tražimo da nam isporuče ono što smo platili i zašto je neko nešto prodao što nije imao. Kakva je to prevara, kakva je to vrsta solidarnosti? Nemam potrebu za nekim svađalačkim odnosom, ali to su činjenice. Nemamo više potrebu za bilo kakvim kolektivnim nabavkama u bilo kom smislu. Dodik ukazuje da Srpska ne bi imala ništa da nije uspjela da nabavi ruske vakcine Sputnik V i da nije obezbijedila 80.000 kineskih vakcina. Prevara je sama ideja BiH jer se stalno pokušava da se sve ono što se radi na integracijonom planu centralizuje na BiH pa tako i vakcine. U narednim danima doći će i 30.000-40.000 doza vakcina Sputnik V. Zdravstveni sektor u Republici Srpskoj nije ugrožena u borbi sa virusom korona, pokazao se fleksibilnijim i boljim u odnosu na sisteme u pojedinim zemljama okruženja, smatra Dodik. Upozorio je da su zdravstveni radnici premoreni, ali da je srećan što ovdje nisu viđene scene iz bolnica u Italiji, Španiji i Americi gdje je broj preminulih bio i do hiljadu dnevno. Mi to nismo doživjeli i sve ove mjere što preduzimamo, preduzimamo zbog straha od preopterećenja, zabrana rada u gostiteljskih objekata i pojedinih pribrednih subjekata zbog pogoršanja epidemiološke situacije nije prisutna samo u Srpskoj, već je riječ o globalnom problemu. Znam da to nije popularno, ali se neke stvari moraju preduzeti. Nije smatra dodik pitanje šta hoćemo ili nećemo, već je riječ o odgovornosti. Ako zdravstveni sektor kaže da je priliv pacijenata enorman i da kapaciteti ne mogu da izdrže, iako je priliv veći nego u novembru naglašava, mora se reagovati.